Zbog rata u Ukrajini veliki broj Rusa stigao je u Beograd, a prema podacima Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila u Srbiji ima 104.000 ruskih državljana. Mnogi su izabrali baš Beograd jer im nije potrebna viza za ulazak u zemlju. Mnogi nisu imali već razvijene biznise, pa je tako od migracije iz Rusije u Srbiji osnovano više od 2300 firmi. Najbrojniji su programeri, konsultanti, dizajneri. Radoš Đurović iz Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila kaže da je od početka rata u Srbiju stiglo oko 18.000 Ukrajinaca i više od 104.000 državljana Rusije. Zapravo toliko njih je prijavilo boravak. Naravno, ima i oni koji prijave boravak u Srbiji, a pokušavaju da se domognu neke druge zemlje. Rusima za ulazak u Srbiju nije potrebna viza, a dve zemlje povezane su i direktnim avioletovima, te je i to jedan od razloga zbog čega Rusi kao destinaciju biraju Srbiju. Migracije idu u talasima. Prvi je bio u martu, neposredno po izbijanju rata. Drugi talas u junu, a treći najmasovniji u septembru, nakon što je ruski predsjednik proglasio mobilizaciju koja i dalje traje. Rekao je Đurović i dodao da ruski državljani retko traže azil. Kada govorimo o ruskim građanima, oni retko traže azil. To su male brojke i uglavnom pokušavaju da svoj boravak reše na drugačiji način, osnivanjem firme ili stupanjem u radni odnos. Retko kada padaju na teret budžeta. To je razlog i zašto oni imaju veću mogućnost da se integrišu i uključe u društvo i što ih vidimo u urbanim sredinama, a manje u kampovima, rekao je on. Navodi da je veoma malo Rusa i Ukrajinaca u kolektivnim centrima, da je u pitanju zanemariv broj. Dolaze u sredine gde imaju podršku poslovnih partnera, prijatelja, rodbine. Najviše ih je stiglo u Beograd i to je jedan od razloga zbog čega je u prestonici Srbije sve teže iznajmiti stan, a cene su skočile u nebesa. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.